Jedna od najvažnijih tačaka sutrašnje skupštine lokalnog parlamenta je odluka kojom se utvrđuje poseban interes za prodaju još jedne parcele u poslovnoj zoni Vijaka, rekao je na današnjoj preskonferenciji načelnik opštine Prnjavor Darko Tomaš. Vi ste svjedoci da smo mi u ranijem periodu već donijeli odluke za prodaju 4 parcele, da je završen postupak javne licitacije i da smo sa 2 poslovna subjekta prošle sedmice potpisali ugovore i kod notara. Za 2 će biti potpisane, evo, da li do kraja ove sedmice ili početkom sljedeće, i ja očekujem već u narednih 10 dana da ova 2 privredna subjekta koji su već potpisali ugovore kod notara da krenu sa radom. Na dnevnom redu sjednice Skupštine naći će se i informacija o poslovanju komunalnog preduzeća Park. Načelnik opštine je istakao da će sutrašnje skupštinsko zasjedanje biti prilika da se zajedno razgovara o ovoj temi, a na osnovu informacija koje će dobiti od rukovodstva. Nakon konstruktivne rasprave uvjeren sam da ćemo doći do zaključaka koji ćemo jedinstveno podržati svi, kao kažem i ovu prethodnu tačku koju sam malo prije pomenuo. Znači, ne vidim sporno ništa da sutra usaglasimo zaključke vezano za naredno poslovanje komunalnog preduzeća, da budemo jedinstveni, a s ciljem, evo, da i ovo preduzeće stane na neke zdravije noge. Ono što moram napomenuti jeste da ću ja kao načelnik, ali i SNSD imati svoje zaključke. Kao treću važnu tačku dnevnog reda, Tomaš je naveo prijedlog rješenja o oglašavanju ništavnim rješenje Skupštine opštine iz 1996. godine. Upozoreni smo od strane pravnika da je tadašnja zgrada opštinske uprave prenesena na Srpsku demokratsku stranku na način koji nije bio u skladu sa tadašnjim propisima, istakao je načelnik opštine. Evo načina da pokažemo da smo jedinstveni kada je u pitanju opšti interes i sutra da poništimo tako jedno rješenje i da učinimo svi zajedno prvi korak ka nečemu što se zove da se imovina opštine koja nije na pravi način oduzeta od opštine, da se vrati opštini, i kažem sutra sam uvjeren da ćemo učiniti prvi korak. Tomaš je naglasio da ima saznanja da postoje određeni pritisci na pojedine odbornike kako po ovoj tački dnevnog reda, tako i po nekim drugima, da sutra ne dođu na sjednicu ili da glasaju protiv predloženih tačaka sa ciljem da se u javnosti to predstavi kao kriza skupštinske većine.